بسم الله الرحمن الرحيم. أن أنزل الأمطار وفجر الأنهار وأنبت الأزهار تزخرف الجبال. من أنزل الأمطار وفجر الأنهار وأنبت الأزهار تزخرف الجبال. ذاك العظيم في علا من أبدع الكون سوى سبحان الله وبحمد الله ولا إله إلا الله. قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون. رسي الله فوت يديني فاوي فوت إنما ينارجنا بغفدار سيطوة سوشان إذا مولك وبغلانه i da se njega bojimo. On je taj po kojim ćete biti svaki to. Tema dersa slabosti muslimana. Predavača Sata Kuduzovića. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أحسن الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Draga moja braćo, u svemu onome što je Allah Đelešanuhu odredio svojim robovima, u tome je hajr i u tome je dobro za njih. Bez obzira vidjeli oni to ili ne. Bez obzira smatrali oni da je to dobro za njih ili ne. U tome je dobro i hajr ako se oni pokorni svome gospodaru Alevo Đel. Kaže uzvišeni Tebareke wa ta'ala, ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون.
ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض i kaže mi smo htjeli da tako svoju milost ukažemo onima koji su potčeni na zemlji, koji su potplaćeni i koji su poniženi na zemlji. Draga moja braćo, dvije su vrste slabosti. Dvije su vrste slabosti koju čovjek može doživjeti na ovoj zemlji. Jedna je pohvalna, a druga je pogrdna. Svaka slabost koju čovjek učini zbog Allaha Dželešanu, ponizi se pred Allahom, bio on bogat ili siromašan, bio on moćan i jak ili slabašan, bio od ove ili one boje i rase, to je kod Allaha Dželešanu pohvalno svojstvo. I takav je kod Allaha Dželešanu na hajru i na dobru. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je zabranio rasipanje imetka. Zabranio je da se imetak rasipa. No međutim, pogledajmo kada bi čovjek svoj imetak rasipao i davao na Allahovom putu. Vidimo da je tako davanje imetka pohvalno. I nema pogrde u njemu. Jer je to vraćanje imetka onome koje je dao i koje je stvorio taj imetak. Imam Ebu Davud u svome dijelu Ez-Zuhd od Ibnu Omara radijallahu anhu sa ispravnim lancem prenosilaca da je jednoga dana izišao u jednu poljanu i sreo jednog pastira. Pa mu je rekao, prodaj mi jedno jagnje, prodaj mi jednu ovcu iz svoga stada. Pa je pastir kazao, to ne pripada meni, to pripada mome gospodaru, mome vlasniku. Pa Ibnu Omar kazao, kada se vratiš kući ti kaži svome vlasniku, svome gospodaru, pojeo je vuk. Vuk je napao stado i pojeo jednu ovcu. Pa mu je pastir rekao, kaže, subhanallah, izen ejn Allah, kaže, slavljen neka je Allah. Gdje je onda Allah? Ako mi tako činimo i postupamo, gdje je onda Allah? Pa Allah Dželešanu to vidi i on zna. Pa Ibn Omer zaplakao i vikao, ejn Allah, ejn Allah, ejn Allah. Vikao je, gdje je Allah? I to je ponovio tri puta. U istinu, gdje je Allah ako bi tako postupali? Pa je Ibn Omer radijallahu anhu kazao tome pastiru, dođi ti sutra sa svojim gospodarom, vladarom, dođi skupa na ovo mjesto. Pa je doveo sa sobom svoga vladara. Pa kada je došao Ibn Omer, kupio je od toga vlasnika, toga dječaka, toga pastira i cijelo to stado, potom ga oslobodio na Allahov put. Rekao mu, idi, ti si slobodan i to stado pripada tebi. Davanje imetka na Allahovom putu je pohvalno svojstvo. I bilježi Ebu Davud u istom dijelu da je Ibn Omer jednoga dana, a često je to činio, ili bolje kazati non stop je to činio, razmišljao je o kuranskim ajetima. Pa se sjetio ajeta u kome Allah Dželešanu kaže, len tenalul birra hatta tumfiku mimma tuhibbun. Nećete vi doći do pravog istinskog dobročinstva dok ne budete izdvajali na Allahovom putu ono što volite. Možda je neko spreman da izdvoji nešto na Allahovom putu, ali i sam to ne bi prihvatio. No međutim, ko hoće pravo dobročinstvo mora izdvajati na Allahovom putu ono što voli. Pa Allah Dželešanu kaže, nećete postići pravo dobročinstvo i nećete dobiti pravu nagradu dok ne budete izdvajali ono što sami volite. Kaže Ibn Omer radijallahu anhuma, pa sam, kaže, razmišljao šta je to meni najdraže. Pa sam se sjetio, kaže, da mi je najdraža stvar koju imam i najdraži moj imetak, da je to moja sluškinja i robinja koja se zvala Rumejta. Rumejta je bila sluškinja Ibn Omara radijallahu anhu. I naravno, čovjek koji je dozvoljeno da ima robinju, jednu, dvije, pet i deset i stotinu pored svoje četiri žene. I robinje su nekada bile i metak kod muslimana. Kada su muslimani otvarali i oslobađali zemlje, uzimali su to kao rob, da imaju pravo na to. Pa je Ibn Omar dobio Rumejicu kao robkinju. Međutim, danas muslimani, kada su slabi i potlačeni, onda su nevjernici uzeli muslimane
i naročito iskoristili muslimansku ženu kao roblje. Pa kaže, kad sam se sjetio da mi je ona najdraža stvar, kaže, oslobodio sam je, kaže, na Allahovom putu. Rekao sam je da je slobodna. On je mogao nakon toga da je oženi. Jer poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže u vjerodostojnom hadisu, kaže, tri čovjeka dobijaju dva puta nagradu. I od njih je spomenuo čovjeka koji ima svoju robkinju, pa je odgoji, potom je oslobodi, potom je oženi. Ima dva puta nagradu. Ibn Omer je mogao nju oženiti. No, međutim, nije htio. Htio je da pobjedi svoj nefs i svoju dušu i htio je da pobjedi šeitana. Pa je uzeo i tu svoju robkinju, vjenčo za svoga slugu Nafiju. Nafija koji prenosi puno hadisa, Malik od Nafije od Ibn Omara. Puno se hadisa prenosi i to su, kaže se da je to silsiletu zahebije. Da je to zlatni lanac prenosilaca. Kaže Imam Buharija da je to najispravniji sened. Pa je udo i vjenčao je za svoga slugu Nafiju radijallahu anhuma. Pa je Ibn Omer tio znači da izabere druga vrata da priđe i da dobije nagradu od Allaha Želešanu veću nego da je oženi pa da ima jeli, samo dvije nagrade. Zato, draga moja braćo, čovjek šta god uradi, da uradi na Allahovom putu, ne treba žaliti za tim. Svaku minutu koju utrošiš u borbi na Allahovom putu na bilo koji način, bilo da se boriš sabljom ili bilo da se boriš olovkom ili svojom riječju ili svojim radom ili svojim imetkom, imaš kod Allaha Želešanu veliku nagradu, neizmjernu nagradu i neće ti Allah Želešanu uzeti od tvoje nagrade ama baš ništa. I ne treba čovjek žaliti za imetkom koga uloži na Allahovom putu, jer te neće tvoj imetak učiniti da budeš vječan kod svoje porodice, a tvoj imetak koji daš na Allahovom putu, on će ti učiniti da budeš kod Allaha Želešanu vječan i da živiš u njegovim džennetima. Uzvišen je Allah Želešanu govoreći nam o slabosti muslimana i o slabosti jednog naroda. Kaže innel ladine te wafahumul melaiketu zalimi anfusihim kalu fime kuntum. Kažu oni koji kada ih meleci budu usmrćivali i duše im uzimali, a oni su sami sebi nepravednici bili. Kalu fime kuntum. Kažu, gdje ste vi to bili? Šta ste vi to činili? Kalu kunna mustadafine fil ard. Kaže, bili smo mi poniženi na zemlji. Bili smo poniženi na zemlji. Kalu elem tekun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Zar to, kaže, Allahova zemlja nije bila široka pa da učinite hidžru, da iziđete na Allahovom putu. Fe ulaike me'wahum jahannam. Kaže, takvima pripada jahannam, takvi će biti stanovnici vatre. Wa sa'at masira. A grozno je to boravište, grozno je jahannam boravište. Ovo je, braćo, pogrdna vrsta slabosti i pogrdna vrsta te poniznosti koja je dovela da ljudi budu potlačeni na zemlji. Dokaz tome je drugi ajet u kome Allah Želešanu kaže إِلَّا الْمُسْتَضْعَفِينَ مِنَ الرِّجَالِ وَالنِّسَاءِ وَالْوِلْدَانِ لَا يَسْتَطِيعُونَ هِيلَةً. Osim, kaže, ljudi i žena i djece koji nemaju moći, وَلَا يَهْتَدُونَ سَبِيلًا, niti znaju put, ne znaju kuda da iziđu i kuda da se isele na Allahovom putu. فَأُولَئِكَ عَسَى اللَّهُ أَنْ يَعْفُوَ عَنْهُمْ وَكَانَ اللَّهُ عَفُوًّا غَفُورًا. Takvima će Allah Želešanu inša Allahu Teala oprostiti. Allah je taj koji mnogo prašta. Draga moja braćo, kada čovjek bude ponižen na zemlji, obavezan je da učini hidžru. Da učini hidžru na Allahovom putu. Mi govorimo o hidžri, da iziđe čovjek na Allahovom putu, da iziđe na Allahovom putu sobom. To je u ome ajetu ciljan ovom hidžrom. Da čovjek ide sobom i svojim imetkom pa da živi u mjestu gdje može da obožava Allaha Želešanu. No međutim, ta hidžra danas je skoro pa nestala. Nema čovjek gdje da se iseli pa da živi kao musliman. Ali je ostala ona druga hidžra, a to je hidžra Allahu Želešanu. Da se čovjek predstavlja Allahu, da pazi na Allahove Želešanu u granice, da izvršava ono što mu je Allah naredio i da se kloni njegovih zabrana.
Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisu Abdullaha ibn Amra koga bilježi imam Buharija u svome sahihu: El muhađiru men heđere ma neha Allahu an. Kaže muhađir je onaj koji ostavi ono što je Allah Đelešanu zabranio. To je muhađir na Allahovom Đelešanu put. Što se tiče hidre, da čovjek iziđe sobom, takva hidra ostaje do sudnjega dana. Jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao: ma tezalul hidretu ma kutilel kuffar. Ma tezalul hidretu ma kutilel kuffar. Hidra će ostati sve dok se budu muslimani borili protiv nevjernika. Ostaje do sudnjega dana. Ostaje ako čovjek nađe sebi mjesta na zemlji da može živjeti, ostaje mu da se iseli na Allahovom putu. I to mu je obaveza. Bileže imam Nesai, Ebu Davud i drugi sa dobrim lancem prenosilaca od Abdullaha ibn Omara da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prisustvovao jednom ashabu u Medini, koji je umro u Medini, dženazi. Pa je rekao: kamo sreće, kamo sreće, kaže, da je umro na drugom mjestu mimo mjesta u kome je rođen. Kamo sreće da je ovaj ashab iselio, on je rođen u Medini, umire u Medini. Kaže, kamo sreće da je on iselio pa umro, znači van svoga mjesta, mimo mjesta u kome je rođen, da dobije tu nagradu gurbeta. Jer onaj ko umre u mjestu kao muhađir da izišao, da može Allaha dželešanu obožavati, takav će imati veliku nagradu kod svoga gospodara azzawajal. I kaže se da će se takvom, da će se takvom mjeriti od mjesta odakle je iselio do mjesta gdje je umro, pa da će mu toliko biti u džennetu. Kako i na koji način, Allah najbolje zna. Ali će imati nagradu veliku kod uzvišenog Allaha tebareke ve teala. Zato su, draga moja braćo, ashabi se bojali kada odu u Meku, bilo da odu kao trgovci ili da odu hađ dobro i tako dalje, bojali se da ne umru u Meki, kako bilježe Buharija i Muslim. Plašili se da ne umru u Meki jer bi tada izgubili nagradu muhađira, jer je on došao i umrao u stvari u mjestu u kome je rođen. Nema sumnje da bi imali oni nagradu i da to nije, on se nije vratio s ciljem i nije se vratio kućama koje, nije se vratili kućama koje su ostali na Allahovom putu. No međutim, vidim bila umanjena nagrada, jer umire u svome mjestu, u svome rodnom mjestu. Potlačenost na Allahovom putu može biti, znači, pogrdna i može biti pohvalna. Pohvalna je ona koju čovjek nije izazvao svojim rukama. Pogrdna je ova koju smo spomenuli u prethodnom ajetu. Da su oni koji se nisu htjeli seliti na Allahovom putu, da će im meleki, kada ih budu udarali i budu im duše uzimali, da će oni kazati da su bili potlačeni na zemlji. A reći je da nije Allahova zemlja bila široka, zbog čega se niste iselili. Druga vrsta potlačenosti jeste potlačenost u kojoj Allah Želešanu hoće da da hajr i dobro onima koji su potlačeni. Pa kaže Allah Želešanu: onu ridu ennemunne ale ledine stud'a i tufi laute. I hoćemo da svoju milost ukažemo onima koji su poniženi na zemlji. I da ih učvrstimo na zemlji. I da uništimo faraona i one silnike. I da im pokažemo ono čime im se petilo. Uzvišen je Allah, draga braćo, kad nešto obeća svojim robovima, onda o to učini. Uzvišen je Allah, kad nešto obeća, nemoguće je da to ne učini. A kad Allah Želešanu, znači obeća nagradu, a kad Allah Želešanu obeća robu kaznu, da će ga kazniti za nešto, onda Allah Želešanu čini šta hoće. Može ga kazniti, a može mu prostiti. I to odgovara milosti i rahmetu uzvišenog Allaha Želešanu. Zar nije Allah Želešanu ukazao u hadisi kudsi koju bilježe Buharija i Muslim: inne rahmeti sebeqat gadabi. Kaže: moja milost i moj rahmet je pretekla moju srdžbu. Milost Allahova je veća od njegove srdžbe. Bilježi imam Tirmizi u El-Džamije da će doći čovjek na sudnjem danu, a ispred njega 99 knjiga, sidžila, otvorenih listova, koji su dugi kao njegov pogled. Koliko je njegov pogled, toliko su duge i te knjige. Sve ispisana vaša djela u njima. Nema ni jednog dobrog djela. Pa će mu reći Allah Dželšanu: robe moj, da li priznaješ ono što se nalazi u ovim knjigama, da si to činio? Pa će reći: priznajem, gospodar moj, sve sam to činio, ne poričujem ništa od toga.
pa će mu kazati Allah Želešanuhu, a on će pomisliti taj rob da mu nema spasa, vatra mu je, nema izlaza, nema druge. Pa će kazati Allah Želešanuhu, o robe, ti imaš jednu kartu, imaš jednu podsjetnicu malu kod nas. Na njoj je ispisano La ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Na njoj su ispisala dva šehadeta. Pa će uzeti Allah Želešanuhu, naredit će da se stavi ta podsjetnica na jedan tas svage, a na drugi tas svage ovih 99 sidžila, ovih knjiga loša djela. Pa će prevagnuti La ilaha illallah. To je milost i rahmet Allaha Želešanuhu kojega je dao svojim robovima, a posebno ome umetu, umetu Muhammeda alejhi salatu vesselam. Sjetite se samo priče one Israeličanke koja je bila nemoralna, koja je svoje tijelo prodavala i činila ono što je Allah Dželešanu zabranjenim učinio. Jedne prilike je izišla i naišla pored psa koji je bio već pri zadnjim momentima svoga života, pri izdisaju, od žeđi. Pa je uzela i napojila toga psa, pa joj je Allah Želešanu zahvalio zato i uveo je u džennet. Zahvalio je zbog jednog djela i uveo je u džennet. Zbog toga kažemo, svako djelo koje čovjek učini na Allahovom putu, to može kod Allaha biti veliko. Jedan dinar koji uložiš na Allahovom putu, to može prevagnuti nečijih 1000 dinara. Jedna sitna stvar, jedna riječ, osmijeh tvoj, tvome bratu u lice, je sadaka kod Allaha Dželešanu. A šta mislite, kakva je to sadaka i kako Allah Dželešanu nagrađuje za sadaku? Samo jedan osmijeh, obični. Ukloniti nešto sa puta, što smeta je sadaka kod Allaha Dželešanu. I slično tome. Kun musliman. Možda će neko kazati, zar nije potlačen narod i ponižen narod najpreći da mu se Allah Želešanu smiluje na zemlji? Nema sumnje da su to po dunjalučkim mjerilima prioriteti, da se njima Allah Želešanu smiluje i da ih učvrsti na zemlji. No međutim, Allah Želešanu iz svoga hikmeta i svoje mudrosti hoće nešto drugo. Hoće Allah da suzbija jedne ljude drugima. Kaže uzvišeni, وَلَوْ لَا دَفْعُ اللَّهِ النَّاسِ بَعْضَهُمْ بِبَعْضٍ لَفَسَدَتِ الْأَرْضِ وَلَكِنَّ اللَّهَ ذُو فَضْلٍ عَلَى الْعَالَمِينَ. Kaže da nije, da Allah Želešanu ne suzbija jedne ljude drugima, na zemlji bi nastupio nered i pravi fesad i iskušenja. Ali Allah Želešanu suzbija jedne ljude drugima, a on je milostiv prema svim svjetovima. Na jednoj strani imate čovjeka koji je na istini, na haku, a na drugoj strani imate čovjeka koji je na batilu. I uvijek će ostati borba između te dvije strane. I kada hoće Allah da učini jedno mjesto uništenim i da ga uništi, onda on učini da oni uzmu za te dunjalučke uzroke i da čine nesad i nered po tim prostorima i onda ih Allah Želešanu uništi. وَإِذَا أَرَدْنَا أَنْ نُهْلِكَ قَرْيَةً أَمَرْنَا مُتْرَفِيهَا فَفَسَقُوا فِيهَا فَحَقَّ عَلَيْهِ الْقَوْلُ فَدَمَّرْنَاهَا تَدْمِيرًا. A kada mi hoćemo, kaže Allah Želešanu, da uništimo jedno mjesto i jedan narod, mi učinimo one pokvarenjake da fesad i nered siju po zemlji, potom ih sve iz temelja uništimo. Nijednog ne ostavimo. Najveći plod i najveća korist, braćo, od potlačenosti na zemlji i od slabosti na zemlji, jeste da se u tim momentima srca vežu i zbližavaju sa svojim gospodarom Azzavuđan. Kada je čovjek u tjegovi i u teškoćama i u mukama, tad je njegova bliskost kudi kamo veća sa Allahom Želešanom. Tad je iskren, ne samo musliman, nego čak i nevjernik. Kaže Allah Želešanu, Fe iza rekibu fil pulki da'u Allahe muhlisina lehu d-din. Felemma neđahum ila l-bar, iza hum jušrikun. Kaže, kad oni ukrcaju se u lađe
i kad morski valovi se počnu igrati sa njima, oni kaže Allaha Đelešanu dove i mole ga muhlisina lahu din, iskreno ga mole i dove. Fe iza ne džahu min albab, a kad ih opet vrati na kopno, kaže iza hum jušrikun. A oni opet mušrici, vrati se na ono na što su bili. Kada je čovjek u tjegobi, tada se veže sa Allahom Đelešanu. I zato potlačenost na zemlji i slabost imaju svoje rezultate. A to je da se čovjek zbližava sa svojim gospodarom. Jer, braćo, čovjek se kod Allaha Đelešanu mjeri po svome srcu. Kako je njegovo srce, takav je on kod Allaha Đelešanu. Kaže šejhul Islam ibnul Kajim, doći će čovjek na sudnji dan, velik, glomazan čovjek, možda ima stotine kila, a kaže neće kod Allaha Đelešanu vrijediti i neće biti težak ni koliko krilo jedne mušice. Ne mjeri se čovjek od Allaha Đelešanu po svome fizičkom izgledu, nego se mjeri po svome srcu. Srce se važe kod Allaha Đelešanu i bogobojaznost. Pogledajte Ibnu Mes'uda radijallahu anhu, jednoga dana se je popeo na palmu, pa kada se je zadigla odjeća sa njegove potkoljnice, ashabi su se počeli smirati. Kako je to bila tanka potkoljnica, kao jedan prut. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, zar se smijete potkoljenice Abdullaha ibn Mes'uda, tako mi Allaha, kaže, ta potkoljenica je, kaže, kod Allaha Đelešanu teža od brda Uhud. A brdo Uhud, to je serija brda, to su milijarde tona, ali je ta potkoljenica, taj prutić je teži kod Allaha Đelešanu od svega toga. Allah Đelešanu važe ljude po njihovim srcima, a ne važe ih po njihovim izgledima. Jer je on taj prvi koji je učio Kur'an u Mekki javno. Prvi ošao pred Kjabu i učio Kur'an. Pa ga je udario Ebu Džehl i odmah kaže se da mu je njegovo uho otkinuo od siline udarca. On se važe kod Allaha Želešanu po svome srcu. Kaže Allah Želešanu: Ja ejuhel ladine amenu stajibu lillahi walir rasul iza da'akum ima juhijikum wa'alamu أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. O vjernici, odazovite se Allahu Đelešanu i njegovom poslaniku kada vas pozove u ono što će vas oživjeti. I znajte da se Allah Đelešanu upliče između čovjeka i njegovog srca. A svi ćete se vi vratiti svome gospodaru. Draga moja braća, čovjek uzima snagu, njegovo tijelo uzima snagu iz njegovog srca. I srca se crpi ta snaga. Pogledajte priče poslanika i dobri i muđahida. Odakle su oni uzimali snagu? Pogledajte primjer Abdullaha ibn Ravahe. U bitci na Mu'ti nosio je on zastavu muslimana. Zastava muslimana je bila simbol pobjede u to vrijeme. Bila je to osobina oko koje su se svi okupljali i koja je održavala jednu vojsku. Kad bi zastava pala, nestalo bi vojske. Jer znači da je tada već neprijatelj prodro u samu srž te vojske i zastava kada padne, gotovo je. Udara zastavu je držao desnom rukom, pa su mu je odsjekli. Pa je preuzeo svoju zastavu u lijevu ruku. Pa su mu odsjekli lijevu ruku, pa je potom preostalim dijelovima svojih nadlaktica držao zastavu, nije dozvolio da padne. Mi znamo čovjek prst kada bi mu se jedan odsjekao da bi cijelo dijelo bilo nepokretno. Šta je to dalo Abdullah ibn Ravaha, jel, snagu da on izdrži? To je njegovo srce. Jer je on uzimao snagu iz svoga srca, a nije uzimao iz svoga tijela. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: Meselul mu'minine fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim ke meselil jasadil wahid. Iza štekka minhu udvun, tada'a sa'ilul jasadi dirhuma wa sahab. Kaže, primjer vjernika u njihovom međusobnom radu, u njihovom potpomaganju i njihovoj ljubavi jednih prema drugima i suosjećanju je, kaže, kao primjer jednog tijela. Kada kaže, jedan se organ razboli u tome tijelu, tijelo boluje, ne može da spava i ima temperaturu. Jedan dio u tijelu, u čovjekovom tijelu, kada nije ispravan jedan organ, tijelo je bolesno. Jer je to jedna cjelina. Muslimani su jedna zajednica i jedna cjelina. Osim srca,
Jer je srce vladar i kralj cijeloga tijela. Ako je srce ispravno, bit će i drugi dijelovi tijela ispravni. Ako se srce razboli i ako ono postane crno i bolesno, neće to koristiti čovjeku. Zato vidimo čovjeka koga kada Allah Dželešanu iskuša, a ima zdravo srce, ima srce ono kalbun selim, za koga je Allah Dželešanu rekao da neće uspjeti onaj ko, osim onaj koji ima zdravo srce. Vidimo čovjeka u iskušenjima kao brdo. Ne vraća se sa svoje vjere zbog svake sitnice. I ne ostavlja rad za Allahu vjeru zbog svake sitnice. Možda danas vidimo muslimana, ako se raziđe sa svojim bratom muslimanom u džematu, više ne dolazi u taj džemat. Ako mu ne paše nešto u džematu, jedna sitnica, ako je predvodio džemat neko koga on smatra da nije zaslužan da predvodi džemat, iz ovog ili onog razloga više ne dolazi u taj džemat. Kakav je to nijet? I kakav je to rad? I kakav je to ihlas? I kakva je to vjera? Ako čovjek za svaku sitnicu je spreman da ostavi rad na Allahovom putu i za Allahovu vjeru, onda nikad neće raditi. Jer će problema biti non-stop. Nek mi neko spomene kada se je to islam širio na jednostavan način. Da nije bilo truda, ulaganja, žrtvi od imetka, od ljudskih tijela i tako dalje. Nikada. U vrijeme poslanika to nije bilo. Pa kada su se to ljudi složili da svi jednostavno rade za islam i da ljudi u skupinama ulaze u Allahovu vjeru? Nikada. Nego uvijek put pozivanja na Allahovu vjeru bio tvrd i trnovit. I to se je moralo prebroditi. Zbog toga čovjek koji iskreno dođe da uči nešto zbog Allaha Dželešanu, sa zdravim srcem takav će uspjeti i takav će istrajati. Oni koji kažu naš gospodar je Allah, innel ledine falu rabbuna Allah, tumme stakamu. Koji kažu naš gospodar je Allah, potom ustaju. Ustaju na Allahom Dželešanu putu. Vidi živno Hiban u svome sahihu priču, koja da nema ispravan lanac prenosilaca, tako bi Allah ne bih je povjerovao, nikada. Ali budući da je njen sened ispravan, ne preostaje nam ništa nego da kažemo tako je i tako se desilo. Bileži u biografiji Ebu Kilabe, Abdullaha ibn Zejda el Džernija, koji poznati tabin, koji prenosi od Enesa ibn Malika i drugi ashaba. Kaže, izišao sam jednoga dana između brda i hodao. Pa sam, kaže, čuo glas čovjeka da kaže, Elhamdulillahi ladhi faddalani ala kathirin min ibadihi tafdila. Kaže, neka je zahvala Allahu koji me, kaže, odlikovao nad mnogim svojim robovima. Pa je, kaže, rekao, hoću da vidim toga čovjeka, koji je taj čovjek koji to govori. Kaže, pa sam ušao u jednu kućicu, u jednu kolibu, kaže, pa sam našao čovjeka, kaže, od sječenih ruku i od sječenih nogu i slijepog i, kaže, jedva da čuje. Nema ruku, nema nogu, ne vidi i jedva čuje. Pa sam ga upitao, o Allahov robe, kakve su to blagodati? Kakvim je to tebe, Allah Dželešanu, blagodatima odlikovao kad ti tako govoriš? Kaže, tako mi je Allaha da Allah Dželešanu pošalje sa nebesa vatru pa da me sprži i da Allah Dželešanu poslao morske valove pa da me potope, ne bih imao ovoga jezika da slavim i da hvalim Allaha Dželešanu. Smatrali su jezik nijemetom od Allaha Dželešanu što možeš da veličaš i da hvališ uzvišenog svoga gospodara. Taj čovjek, to je čovjek koji uzima kuvat iz svoga srca. Taj ne uzima kuvat iz svoga tijela jer on ga nema. On ima od tijela svoga samo ono što mu treba za život, da diše. Kada bi bilo što od drugog tijela uzeli od njega, on bi izdahnuo. Allahu kaže, hvala na ome nijemet ovoga jezika. Pa mu je kazao, robe moj, ti koji slušao, kaže, ja ne tražim ništa od ljudi. Ali kaže, imam jednu hađu, imam jednu potrebu kod tebe. Ja, kaže, imam sina svoga dječaka. Kaže, izgubi prije 3 dana, otišao, još mi se nije vratio, on mi donosi vodu i slične stvari. Kaže, molim te, kaže, potraži ga. Kaže, tako mi Allaha, kaže Ebu Kilabe, tako mi Allaha, izići ću i tražiću ga, pa taman gdje da bio on. Za tako jednog groba sve ću učiniti. Kaže, pa sam izišao i tražio njegovog sina. I kaže, nisam odmakao osim malo i našao sam ga, kaže, među granjem, kaže, rastrgale su ga zvijeri.
Kaže, subhanallah, kako sad da se vratim tome čovjeku i da mu kažem, pored svih tih muka, šta se desilo s njegovim djetetom? Kaže, pa sam se počeo prisjećati priča iskrenih i poslanika i šehida, kako su oni trpili na Allahov put, pa sam mu došao, pa sam mu počeo govoriti. Allah Dželešanu iskušava svoje robove. Zar je neko više iskušano da Juba, ale islam? Zar je? Pa je kazao Allahov robe, kaži mi gdje mi je dijete. Pa kaže, strpi se i traži nagradu kod Allaha Dželešanu, tvoje dijete su rastrgale divlje zvije. Pa je kazao, hvala Allahu Dželešanu, koji nije ostavio od ovoga ummeta, odnosno od moga poroda, kaže, gorivo za džehennem. Hvala Allahu Dželešanu koji nije ostavio od moga poroda, džehennemsko gorivo. Kaže, pa je, kaže, samo je, kaže, dva puta uzdahnuo i dušu je svoju pustio. Nakon toga, kaže, kada sam ga pripremio da ga zakopam ja sam, kaže Bukirabe, došli su, kaže, oni kopao turuk, oni što ljude po putevima otimaju njihov imetak i tako dalje. Kada su, kaže, vidjeli da ima leš ispred mene, kaže, obradovali se, da ga opljačkaju odmah. Šta ima? Jer oni su znali oskopavati mrtve da vade, ako je ima nešto, jeli, od imetka uzate. Jer to su u pagansko vrijeme radili. Zakopavali bi čovjeka sa njegovim imetkom. Kaže, kad su vidjeli, kaže, upitali, ko je to? Kad im je otkrio njegovo lice, a to je bio Ebu Kilabe, znači nije on prenosio od hadisa kao što smo spomenuli. Kaže, kada su to vidjeli lopovi, kaže, počeli su plakati. Počeli su plakati i kaže, klanjali su sa mnom skupa njemu dženazu. To je bilo tijelo koje je uzimalo snagu i kuvvet iz svoga srca. A nije, znači, uzimalo snagu iz samog tijela. Zašto su, draga moja braćo, danas muslimani slabi i zbog čega su danas potlačeni? Zbog toga što su njihova srca slaba. Srca su u pitanju. U pitanju je taj organ za koga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ako je ispravan, ispravno je cijelo tijelo. A ako nije taj organ ispravan, nije ispravno ni cijelo tijelo. I onda će biti bolesno. Zato, draga moja braćo, ako ne možemo da učinimo hidžru Allahu Dželešanu, da odemo i da obožavamo Allaha tamo gdje nam je široko i gdje vlada Allahov zakon, jer toga danas gotovo pa da nema, možemo učiniti hidžru Allahu Dželešanu i vratiti se svome gospodaru i njega obožavati. Kloniti se onoga što je Allah Dželešanu zabranio i činiti ono što je Allah Dželešanu naredio. Moramo, znači, sve ono što nas odvodi od Allahovog puta, moramo nastojati da se toga klonemo. I da napravimo paravan između njega i sebe. Najveća stvar danas koja muslimane odvodi sa pravog puta jeste televizor. Taj pokvareni aparat koji ruši ahlak ljudima i generacijama. Čovjek koji dozvoli svojoj porodici da samo gleda televizor nikada neće biti uzor svojoj porodici. Jer djeca gledaju televizijske programe i njemu je uzor televizor. U Japanu su skoro napravili jedan ispit, jedan test, pa su ispitivali ljude. Kažu da svi oni koji gledaju televizor da su najspremniji na pokornost. Šta god vidi na televiziji, to prihvata. I ne ispituje je li to ispravno i je li to neispravno. Jednostavno, pokoran je onome što vidi i onome što čuje. Jer ti pokušavaš svoje dijete izvesti na pravi put. Ti si s jedne strane, s druge strane je škola, društvo, ulica i sve drugo. Ti se sam moraš, pored svojih dnevnih obaveza, boriti sa svim tim šeitanima koji ga pozivaju na krivi put. I zato čovjek ne treba onda sam sebi, znači, biti s te strane i sam sebi poteškoće stvariti. Jer nismo nikada vidjeli, ni svi kažemo da televizor ima korisnih programa, a nismo nikada se niko koristio televizora ni najmanju sitnicu. Ako si nešto čuo, to si možda zaboravio dobro. Ali je šer i zlo 100%. I to se najviše vidi u onim porodicama koje borave od 24 sata, možda pola dana, 12 sati provedu pred televizorskih ekrana. A Allah Dželešanu je rekao: "Ja, ejuha ledine amenu, ku enfusakum wa ehlikum nara."
وقودها الناس والحجار. O vjernici, čuvajte sebe i porodice svoje. Bićeš pitan za svoju porodicu. Šta si im dao od hajra i od dobra i čemu si ih poučio? A bićeš pitan za svoju porodicu šta si im dao od šara i od zla i što si sa pravog puta odvodio. Šeitan neke stvari, braće, čini postepeno. Hoće čovjeka da ga odvede u slabost i u nemarnost postepenim putem. Šeitan ima sabra više nego bilo koji od ljudi. Pa je spreman i on je zadovoljan kad čovjeka odvede sa pravog puta nakon 50 godina, on je zadovoljan. Bitno je da čovjeka vrati u nemar ili da ga na kraju krajeva vrati jeli, u kufr i u nevjerstvo. Draga moje braćo, potlačenost i slabost na zemlji je Allahov dželešanu sunnet. Ali isto tako obaveza čovjeku da se izvuče i da se spasi koliko može da učini tome putu, da se sačuva te potlačenosti koja mu neće uroditi plodom osim ako je ona samo od Allaha dželešanu. Ako Allah dželešanu iskuša i ispita jedan narod pred sebe, a oni to nisu svojim rukama uzročili, neće biti pitani, neće biti odgovorni. Imaće nagradu za ono što su potlačeni. Ali ako čovjek svojim rukama izazove potlačenost i sam sebi nepravdu, onda će kod Allaha dželešanu odgovarati za ono što je učinio. Molim uzvišenog Allaha dželešanu da nas sačuva fitneta javnih i onih tajnih, da nam najbolji muči naša zadnja djela i da nas uvede u ženevska prostranstva sa našim vjerovjesnikom, ali salatu ve salam, dobrim šehidima, a divim svoje društvo. Wa sallallahu ala nebijina Muhammedinu wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. القلوب وشاد فيها درا صدقت ذنوب جميعنا فبه عصا إبليس قالقه ومن